Ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić najavio je da će od sljedeće godine biti ukinuti doprinosi na zdravstvo, da neće biti oporezivane zarade do bruto iznosa od 700 eura, minimalac u Crnoj Gori će biti 450 eura, a prosječna zarada 700 eura. Šta naši sugrađani misle o najavljenim promjenama, saznajte u prilogu. Pa ne znam šta da mislim, nije sad to neko povećanje, ne znam na osnovu čega. Oni vjeruju da će iz budžeta moći da stvore sredstva za takvo uvećanje minimalne zarade, čime bi došlo do uvećanja i prosječne zarade u Crnoj Gori na 700 eura. Ja, koliko sam shvatio, oni su rekli da je budžet prilično ispražnjen, sad je odjednom pun, tako da ne znam kako da komentarišem to, osim nekako nerealno mi to zvuči skroz. Kad ne vrbi, rodi grožđe. Obzirom na trenutnu situaciju, sumnjam da je to moguće, tako da vjerujem da se to samo zasniva na priču. Da, a ukoliko dođe do toga? Ukoliko dođe do toga, blago nam, ne sumnjam da će doći. Zbog čega sumnjaš da je to moguće? Zato što nije moguće, otišao bi sistem u totalni kolaps. Nema šanse. To bi bilo divno, ja se nadam da je on u pravu, nego međutim, koliko ja znam, mislim da je naša ekonomska situacija vrlo komplikovana i teška. Pa ne dijelim taj optimizam, a dijelim nadu sa ministrom.